Gospođa Savić-Pešević, recite nam nešto više o postupku mirenja. To je obaveza u slučaju kada se bračni drugovi žele razvesti, a u porodici su i maloljetna djeca. Jeste svi prema porodičnom zakonu Republike Srpske, svi bračni supružnici koji imaju maloljetnu djecu, smatraju da im je zajednički život postao nepodnošljiv, moraju proći kroz proces mirenja koji se odvija u Centru za socijalni rad. Znači, podnese se zahtjev i centar vodi postupak gdje se otvaraju pitanja dinamike porodičnih partnerskih odnosa, problema koji su se javljali, načina prevazilaženja dosadašnjih načina prevazilaženja tih problema i radi se na pokušaju rehabilitacije tih odnosa. Koliko je uspješnost ili je to čisto formalnost u kojoj se moraju gotovo pa bivši supružnici podvrgnuti da bi ispoštovali zakonsku proceduru prilikom razvoda braka? U suštini zakonska procedura se mora ispoštovati, ali postoji razlika u tome šta dovodi te ljude u proces, to jeste u kom trenutku se javljaju. Znači, imamo jedan određen broj klijenata koji se javljaju samo zarad završetka te pravne procedure i pravnih procesa, međutim, oni ljudi koji se jave na vrijeme kada problem nastupi, bilježimo preko 30% uspješnih postupaka mirenja. Da li je bilo povećanja takvih procesa u prošloj godini, odnosno prethodno? Inače, Centar za socijalni rad bilježi porast broja obraćanja klijenata usled prekinutih partnerskih bračnih ili vanbračnih zajednica. Kada je u pitanju postupak mirenja, imamo porast za 25% u odnosu na prošlu godinu, dok je broj obraćanja klijenata koji potiču iz vanbračnih zajednica, došlo je do prekida tih zajednica i traže regulisanje roditeljskih prava i dužnosti, taj broj povećan za više od 100%. Po vašem iskustvu, koliko su bračni parovi spremni da ulože truda da spasu bračnu zajednicu, odnosno koji su to razlozi za razvod? Pa ako sistemski posmatramo porodicu i porodičnu zajednicu, probleme koji se javljaju u tom porodičnom kontekstu, onda možemo reći da su tranzicione krize najčešće kada su u pitanju prekidi partnerskih zajednica. Mi prošle godine bilježimo veliki broj onih porodica koji su imali djecu starosti do godinu dana i upravo je ta tranzicione kriza jedan pokazatelj te problematike. Kada su u pitanju razlozi prekida partnerskih zajednica, možemo reći da je to u velikoj mjeri nepripremljeno za brak i nerealno očekivanja od braka. Zatim imamo i nepodudarnosti u smislu specifičnosti ličnih karakteristika. Imamo i društveno nepovoljna ponašanja u smislu nekih bolesti zavisnosti i slično, društveno neprihvatljiva ponašanja i zabranjena zakonom poput nasilja u porodici i tako dalje, i seksualne disfunkcije. Evo i za kraj razgovora, šta savjetovati bračnim parovima? Šta da ulažu? Strpljenje, razumijevanje, pa i ta materijalna pretpostavka, pretpostavljam da je važna. Šta im savjetovati? Pa za početak da se prvo upoznaju sebe, pa onda i partnera sa kojim će živjeti. Da daju vremena i prostora da upoznaju jedno drugo, što je nekako najvažnije. Vrlo je važno poznavati i sebe. Šta je to što mi možemo ponuditi, a šta je to što je nama potrebno. Tako da ja bih to rekla. Hvala vam, lijepo ste poentirali ovaj razgovor i zahvaljujem na izdvojenom vremenu. Hvala vama.